Dobar vam dan, dragi prijatelji zdravlja. Otvoramo još jedna vrata Infoklinike, emisije nedeljnog magazina o zdravlju i zdravim stilovima života. E, trudimo se da vam ukažemo na značaj i važnosti zdravlja, jer je to nešto najvažnije što svako od nas posaduje u svojim rukama. Danas se za vas pregrašta tema iz zdravstvenih vesti, što iz sveta zdravstva, što iz sveta preventive, ali i iz zdravstvene politike, jer znate da je to nezobilazan deo svakog izdanja emisije Infoklinika i upravo tako krećemo. Zdravstvene vesti na samom početku. Dobrodošli. Već 12 godina Nacionalna alijansa za lokalni i ekonomski razvoj naled u svojoj sivoj knjizi daje preporuke vladi Republike Srbije kako bi privreda bolje poslovala. Prvi put preporuke daje i zdravstvu. Naime, predstavljena je prva siva knjiga zdravstva. Na 74 stranice stalo je 50 preporuka naleda i izdvojena su neka pitanja tugovanje zdravstvenih ustanova, zatim kakva je sudbina državnih apoteka i kako privatni sektor može da se uključi u zdravstveni sistem. Skupu je prisustvovao državni sekretar Ministarstva zdravlja kao i šef kancelarije Svetske banke. Naša ekipa bila je na licu mesta. Sivu knjigu zdravstva vidimo kao podršku i kvalitetan input strategijama i planovima na kojima vlada trenutno intenzivno radi pre svega u domenu razvoja e-zdravstva, kao i optimizacije mreža ustanova zdravstvene zaštite koji se priprema u okviru drugog projekta razvoja zdravstva Srbije. Istakla bih nekoliko prioriteta o kojima želimo da pokrenemo dialog. To je pre svega dalje pojednostavljenje procedura i digitalizacija usluga u zdravstvu za građane i za privredu. Zatim rešavanje sudbjene državnih apoteke i zaostalih dugova u zdravstvu, uz uvažavanje delikatne pozicije u kojoj se sad našla lokalna samuprava i treći i možda najvažnije za građane je traženje načina za šire uključivanje kapaciteta privatnog sektora u zdravstveni sistem I nezubila zna tema svih ovih nedelja, koronavirus. Kina je prijavila 73.000 inficiranih virusom korona, a umrlo je 1.800 osoba. Među njima je glavni lekar centralne bolnice u Wuhanu. Oko 12.500 ljudi se oporavilo i pušteno je iz bolnice. Svetska zdravstvena organizacija kaže da još nema pandemije. Njihovi stručnjaci idu u Peking i provincije Guangdong i Sichuan kako bi ispitali COVID-19. 19. Na kruzeru u Sidrenom kod japanskog grada Yokohome virus je potvrđen kod 454 ljudi. Oni se leče u japanskim bolnicama, a zdravi putnici će vjerovatno uskoro biti pušteni kući. I vreme je za prvu temu u današnjem izdanju emisije Infoklinika 242. danas podsjeti. U Srbiji se najviše piju lekovi za lečenje kardiovaskularnih bolesti, zbog čega je samo u protekloj godini propisano čak 42 miliona pakovanja kutija. To nije čudo s obzirom na činjenicu da u našoj zemlji svake godine više od 15.000 ljudi doživi srčani udar, a 55.000 umre od posljedica ili od samog srčanog udara. Moj gost danas je doktor Nebojša Arsić. On je internista kardiolog, magistar medicinskih nauka i predsjednik opštine Medveđa. Doktor, dobrodan i dobrodošli. Hvala što ste došli sa tako dalekog puta u naš studio. Vi dolazite evo, da krenemo iz jedne jedne, što bi se reklo, zdrave sredine i sredine gdje gravitira dosta rehabilitacijonih centara i banja. Pa ima li veze ta geografska, da kažemo, pokrivenost i to podneblje sa razboljevanjem i sa prevencijom, sa druge strane? Naravno. Znači, Medveđa je jedna veoma bogata i zdrava sredina, ja bih rekao i veoma lepa. Uh -huh. Inače, ona je 96%, 96 brzkoplaninska, uh -huh. od toga je 50% pokriveno šumo i samo po sebi vam on mu ukazuje da je to jedna sredina ovaj, koja je zdrava. A još ako kažem da je u njoj i Sijerinska banja, uh -huh. uh, izvor zdravlje lepote, tako je mi zovemo, uh, banja koja je najbogatija lekovitim vodova, banja koja ima jedinstveni gejzer u Evropi, banja koja ima uh, pregršt voda, uh, čistog vazduha, staza zdravlja. Sve to govori u, u prilog tome da je Medeđa jedna zaista zdrava sredina i da polako treba da menjamo naviku da nam se ljudi, da se kreću iz manjih ka, sredina ka većim, ka gradovima, nego da se vraćamo ka svojim korenima, da je stvarno zdravlje uh -huh. i, i veoma izraženo. Ono što je važno jeste, sami ste rekli, imate toliko sada i šuma i toliko prirode. Mi u ovim velikim gradovima ne možemo da živimo u posljednjih nekoliko meseci od zagađenja i sami znate tako da je dolazak u vaš, u vaš ovaj kraj izuzetno blagotvoran i ovaj, što bi se reklo lekovit. E, dobro, vi ste u Medveđi mnogo toga uradili, od Vidikovca preko obnove Doma zdravlja. Pa bih volio da malo vi nas sada upoznate sa tim vašim aktivnostima koje ste sproveli u nekom prošlom periodu. Pa ovako, mi, pored toga što uh, smo jako puno toga radili, ja bih se pre svega zadržao na ono što smo radili u cilju uh, uh, razvijenja i, i uh, razvoja zdravlja. Znači, to nam je najvažnije, tako, zato ste gostu infoklinici na kraju tako, krajeva. Tako, da. očuvanje zdravlja. Kao što ste rekli, uradili smo rekonstrukciju doma zdravlja uh -huh. i mogu da se pohvalim da možda imamo jedan od najboljih doma zdravlja u Srbiji. Uh, ne samo građevinski, već smo ga i opremili sa najsavremenim aparatima. Imamo najnoviji uh, rengen, digitalni rengen. Mislim da je on posljednji gde je u Srbiji uh, instaliran. Uh -huh. Imamo jedan modern uh, i veoma moćan uh, ultrazvučni aparat. Uh -huh. uh, također smo opremili i našu laboratoriju sa jednim savremenim biohemijskim analizerom. Tako da građani Medveđe i svi turisti koji dođu u Sirijensku banji ne treba da brinu, imaće zdravstvenu zaštitu kao i u većim gradima što se tiče opremljenosti i što se tiče uslova lečenja. Ono što ste rekli, da smo šta smo još uradili od infrastrukture, na neki način misleći na zdravlje naših građana i naših meštana, mi smo i neke projekte, Uradili smo trim stazu u zoni sportu na koju nam mogu pozaviditi mnogo veći gradovi u Srbiji sa spravama za vežbanje. Uskoro krećemo sa izgradnjom teretare na otvorom. To je od Ministarstva sporta smo dobili sredstva. Također nam uskoro kreću i staze zdravlja od Ministarstva turizma u Sirijinskoj banji, iznad gejzera od crkve prema gejzeru, gdje mm -hmm. će se pruditi veoma lep pogled, gdje će naši turisti i pacijenti moći da šetaju. A poslijemo napomenuti koliko je u stvari ta fizička aktivnost jako bitna i koliko je ona presudna za dobro zdravlje. Jeste. To sam baš što da kažem. Vi zaista uložete dosta u to zdravlje i u prosto infrastrukturu koja doprinosi očuvanju zdravlja. Ja, Vidikovac, Medveđe. on je negde na kilometar od samog centra Medveđe. Sama pešaka do Vidikovca gore, je, odličan kardio trening. Se pruža lep, tako je, jedan anaerobni trening, kardio trening, yes. Yes. koji je, pored toga što pružuje vizualno jedan lep osjećaj, Mi na taj način naše sugrađane nateramo da se fizički kreću. Zatim smo sredili i Mrkovinski vijus, to je jedna vulkanska kupa gde mogu ne samo planinari, već i obični građani, ono što se kaže da s obzirom smo te staze obezbedili do samog vrha da se popnu, a uskoro očekujemo i dolazak vrha Bogami Stotinak Parnirara, gdje ćemo također i kroz njihove aktivnosti da promovišemo te zdrave stilove života. Da. Da li organizujete možda i besplatne preventivne preglede ili preglede za vaše žitelje koji iz nekog razloga ne mogu da dobiju onu standardnu zdravstvenu zaštitu, kao što je to nekako intencija i Ministarstva zdravlja u poslednjih nekoliko meseci, da se teži upravo tome da se zdravstvena zaštita i lekari specijalisti što više približe, da kažemo, tom nekom nekom običnom narodu? Naravno, kao i svi, sve ustavne u Srbiji, Ministarstvo zdravlja, ono što organizuje besplatne preventivne preglede, to radimo i mi u Medveđi. Tako da smo do sada to učinili u tri navrata i to ćemo i nadalje raditi, jer zaista, kažem, jako puno mislimo o zdravlju naših građana, jer osnovna ćelija društva je u stvari čovek, a pre svega zdrav čovjek. Da. Tako da sva sredstva koja, većinu sredstva koje mi iz našeg budžeta i ono, evo videli ste da nam i država pomaže, razna ministarstva, su u cilju te prevencije i promovisanja zdravog stila života. Da. I mi zaista konstantno, evo, iz godine u godinu, iz emisije u misli trudimo se da skrenemo pažnju da je prevencija nešto što eh, najmanje košta, a najviše daje. I ako pogledate da kada se čovjek razboli, on nije samo za sebe teret i za porodicu, već i za društvo, i to jako puno košta. Dakle, morate da... Eh, i budete na bolovanju i manju platu primate i trošite resurse države, makako to sada zvučalo surovo, ali bolestan čovek je skup čovek za Absolutno jedan sistem. Absolutno ste u pravu. Malo pre ste rekli podatke za Srbiju koliko ljudi oboli od kardiovaskulnih bolesti. A ne treba zaboraviti da su kardiovaskularne bolesti uh, i bolesti krvnih sudova najveći uzrok smrti i u svetu. Kažu da svaki stanovnik uh, naše zemlje preko 45 godina, svaki drugi zapravo, ima neku dijagnozu kardiovaskularnih bolesti u svom zdravstvenom kartonu. To je baš poražavajući tako podatak. Tako je, upravo tako. Ako kažemo, ako znamo da svaki godine u svetu preko 17,5 miliona ljudi uh, umre od kardiovaskularnih bolesti, odnošu srca i bolesti krvnih sudova, a neke crne prognoze koje su u stvari i realne, da će 2030. taj broj se popiti na 23 miliona ljudi, onda nam je sve jasno u komu pravcu se ide i koliko je u stvari ta prevencija Jest jako važno. bitna da se taj trend i ta intencija zaustavi, a što da ne i smanji, s obzirom da je cilj i svjetskog udruženja kardiologa i svjetske zdravstvene organizacije da se sa promocijom tog zdravog stila života, sa takozvanom šifrom zdravlja koji ćemo malo kasnije uh -huh. spomenuti da se dovede u situaciju da nijedno dete do 65. godine ne oboli od bolesti To je dosta ambiciozno plan. To je veoma ambiciozno, ali treba krenuti odatle. Jeste. I sve to spada u grupu takozvanih hroničnih nezaraznih bolesti koje se u najvećoj meri mogu sprečiti ukoliko građani i naše gledalci poštuju ta neka zlatna pravila prevencije, a posebno kada je u pitanju fizička aktivnosti. Sad niko ne traži od osobe u 60 ili nešto kusur više godina da ide i da trenira u teretani, diže tegovi i tako dalje. Ali prosto eto taj hod, na primjer, tim stazama zdravlja, put do tog vidikovca ili pola sata fizičke aktivnosti dnevno može u velikoj meri da doprinese e, ojačanju našeg, e, našeg e, sistema zdravstva u našem zapravo organizmu. Naravno, znači Or... ne da. treba zaboraviti da je a, srce a, motor, odnosno pumpa našeg organizma. Uh, i ono svojim radom, svojim, da tako kažem, pumpanjem, prenosi odgovarajuće hemijske, hormonske poruke do svake cijele organizmu koja omogućava da uh, mi normalno funkcionišemo i zato treba imati stojače srce. Uh, obično uh, neka ispitivanja su uh, pri pomeni reči srce, obično se misli na ljubav, zdravlje, život, ali više od jedne trećine ljudi je, kad se spomene srce, pomislilo u stvari na bolest uh, Tako da je jako bitno da nam svima srce bude zdravo i da faktore rizika koji su u stvari glavni i vodeći uzroci oboljevanja, jer nema ni koronane bolesti ni kardiovasovne bolesti bez faktora mm -hmm. rizika, da njih sprečimo, da njih što više, da kažem, isključimo, što više faktora rizika imamo, to ćemo pre i ozbiljnije oboljeti. Imamo faktore rizika na koje možemo da utičemo i one na koje ne možemo. Na genetiku, na primjer, ne možemo da. da utičemo, Prosto što smo dobili u nasledđe pre raspodelom, to nam je to. Nam je to. E, dobro, pa znate što, ako je suditi po onom što ste sada rekli, vaši žitelji ne moraju da brinu. Dakle, oni samo je malo dobre volje potrebno i da krenu putevima zdravlja. E, sami ste rekli malo da je jako važna ta šifra zdravlja. Volio bih da sada našim gledocima malo to pojasnimo šta ona predstavlja i kako ona glasi. Da otkrijemo taj famozni kod zdravlja o kojem toliko govorimo. Tako je. Ovaj, šifra zdravlja, znači, Evropsko udruženje kardiologa je svojemeno pre par godina preporučilo i, i, da kažem tako, otkrilo tu šifru zdravlja koja se sastoji iz nekoliko brojeva. Znači, da pojasnimo koje da brojeve. Pojastimo. Znači, tu su bro, nula. Nula, šta znači nula? Nula, tri, pet, 140, pa pet, tri, nula. Pa pet, tri, nula. Da. Slušam pažljivo, e, pišem, pet, tri, nula, dobro. Nula nam, označava, uh, nula nam označava da nema pušenja, znači to je bez pušenja. Apsolutno, dakle nema cigareta. Dalje. Tri označava da uh, moramo da se krećemo uh, ne manje od tri kilometra dnevno, znači tri i više kilometara. Dobro. Pet je brojka koja označava broj obroka dnevno, uh, pri čemu uh, pored tri glavna obroka dve užine, i pri čemu u užinama treba biti zastupljeno i voće, kao što je na ovom na našem stolu. Na našem stolu mi vodimo računa, posto da vas poslužim našim voćem. Dobro. Znači, pet obroka dnevno, pri čemu će voće biti zastupljeno u količinu 400 do 600 grama dnevno. 140 je u stvari sistolni pritisak, znači to je maksimum koji je... Ste... To je gornji, da kažemo, pritisak. To je visoko normalni pritisak. pritisak. Dobro. Zatim idemo ponovo sa Dunazad petica, ispod 140 nam ukazuje na nivo kolesterola ne treba prelaziti tu cifru, znači ne treba biti veći ukupnog od 5... Ukupnog doktore ili ukupnog, onog lošeg ili dobro? Ukupnog. Ukupnog, ukupnog holesterola. Milimola po litru. Dobro. A ova trojka označava loš LDL holesterol, koji ne treba biti veći od 3. Uh -huh. I ova nula nam označava, posljednja nula nam označava bez gojaznosti i diabetes, odnosno šećerne bolesti. E, ali vidite, ako sve ovo poštujete, do te nule je lako doći. S obzirom da je metabolički sindrom skup je. nezdravih načina života i oni famozni, da kažemo, pojas oko stomaka koji imamo, To je zato što malo jedemo slatko, pa se ne bojimo dovoljno sportom i tako dalje, i tako dalje, moramo da se tome vodi računom. Tako je. I onda ste malo pre spomenuli uh, faktori rizike na koje ne možemo utjeciti, pored genetike, mm -hmm. tu svakako pada i staranje, odnosno godine, naravno svak, mi svakim danom smo sve stariji. Nikad nećemo biti mlađi. Nikad nećemo biti mlađi. Nažalost. <laughs> Također tu spada i pol, uh, s mm -hmm. obzirom da su muškarci u tom mlađoj, nekom mlađem periodu opterećeniji, mm -hmm. ali i kasnije kada nam žene uđu u menopauziju, to se izjednačava mm -hmm. Znači, to su stvari na koje ne možemo da utičemo. Ali zato postoje mnoge stvari koje direktno zavise od nas i koje možemo sami da sprečemo. Pre da. svega, tu se na, misli na visok krvni pritisak. Znači, u kom smislu mi možemo? Možemo da ga lečimo. Znači, možemo da imamo u, u našom malopresupanju... Redovne posete lekarima. Redovne posete lekarima. Možemo da koristimo redovnu terapiju mm -hmm. i svaki pritisak, ukoliko je pacijent, da, da kažem, disciplinovan, se stavlja pod kontrolom. Zatim, spomenuli smo malo pre pušenje kao jedan od velikih faktora rizika koji svakako preporučujemo svima znači da u najmanju ruku smanje ukoliko ne, da, ukoliko ne mogu da ostave, ali moja preporuka je da imamo što manje pušača. Pored tih pušača imamo, oni ugrožavaju i nepušače svojim pasivnim da kažem, u nepušači pasivnim pušenjem u okolini pušača su također opterećeni. Sljedeća stvar koja je jako bitna je povećan holesterol. Malo pre smo spomenjali dobar i loš holesterol. U svakom slučaju, on zavisi od pravilne ishrane. Ishrana treba da bude Evo, imamo, pokazali smo voće, treba da bude sa što manje masnoće, sa više mediteranskog gračina israne, maslinovo mm -hmm. ulje, da se hranimo što više tim sirovim substancama. Uh, ono što je jako bitno da je ta gojaznost koja je, uh, eto, opet posljedica te uh, nepravilne ishrane, mm -hmm. jedan ogroman faktor rizika, spomenuli ste metabolički sindrom. Mm -hmm. uh, ja bih rekao da tu samim tim dolazi insulinska rezistencija. Svaki uh, gojazan čovjek je potencijalni diabetičar. Tako da uh, je uh, sve to uh, jako bitno i na sve to mi možemo da utičemo i da sve to na pravi način, ukoliko to primenjujemo, Uh, sprečimo. I kad pogledamo, sve vuče jedno, jedno drugo. Jedno drugo. Spomenuli ste malo pre i spominjali smo šta mi radimo za fizičku aktivnost. Uh, jako bitan, znači, faktor rizika. Uh -huh. Mislim, na, pre svega na tu fizičku neaktivnost. Uh, ono što je... Bitno je da na sve načine mora društvo, evo mi se trudimo da, ono smo spomenuli, da te neke investicije koje smo radili stvarno, na neki način primoramo kad napravite nešto lepo, nešto tu, znači ljudi sami po sebe se, se kreću, znači da posvesto napravimo te neke situacije. Eto mi kod nas u Medeđe organizujemo svake, svakog petka i subote ta neka posela, da činimo dve stvari jedno e Svem toga što negujemo kulturnu tradiciju naš folklor naše igre gusle gajde frule mi indirekto ne nemate pojma koliko je to lepo kada odete u jednom selu i kada imate u kolu 50 ljudi koji od 7, od 19 uveče do recimo 22, 23 časa igraju. Samo pa se smenjuju. Tu se luči hormon zadovoljstva, sreće, sreće, serotonin. serotonin tako je. Apsolutno. Pa gdje ćete bolju prevenciju troši, srčanog udara od toga? Tu se troše kalorije. Kalorije, igrate. Pa to je, vi ste Pum. jako lepo to sve spojili. I nije čudo što ste vi i kardiolog, a i predsjednik opštine Medveđa. Tako sve da, ima da verujte da mi je to a, najosnovni cilj, znači povećanje standarda, u cilju uh, očuvanja zdravlja naših građana i mislim da su oni uh, zadovoljni time mi se trudimo da i sve preventivne obeležavamo dan svjetski dan srca svjetski dan malignih bolesti uh, trudimo se da delimo flajere da tako što stećete lije... pažnju na ozbiljnost da, koje... svega na toga ozbiljnost. da i uh, mi smo u, građani građanima su u prednosti u odnosu recimo na ljude koji žive zato što stvarno žive u jednoj zdravoj sredini sredini koja je prelepa. Rekao sam da Bog nije štedao prilikom podele tih prirodnih bogatstava. Znači ta Sirinska banja, mm. šume, čist vazduh, vode. Imamo u Sirinskoj banji 18 lekovitih mineralnih voda koje se koriste kao dodatak lečenju. Kuriozitet je da na jednom malom prostoru imate toliko različitih voda. Da spomenem samo par njih, voda raj ona je bikarbonatna i koristi se za lečenje uh, bolesti digestivnog trakta, mm -hmm. znači za gastritis kada je pojačano lučenje klorovalutnične kiseline u želucu. Jasno. Zatim imamo vodu Hisar, bogatu gvožđem, znači ljudi koji su anemični, kojima hvali gvožđe, pijenjem te vode poboljšaju svoju krvnu sliku. Imamo vodu Snežni koja je dobra za... Uh, funkciju uh, bubrega, znači bubrežni bolesnici i kao prevencija uh, s obzirom da pojačava tudi urezu se koristi. Zatim imamo vodu jablanicu, vodu uh, borovac, suzicu za ispiranje očiju i mnogo drugih boja, uh, voda koje su svaka na svojom... Kolike blagodeti, svaka čast. I imamo, uh, malo pre se spomenuo, jedinstveni gezer koji u sebi ima sumpor, koji je dobar za kožu, mm -hmm. koji je dobar za kupanje pod gezeru izaziva sedaciju, smirenje. Tako da svi koji e, žele zdravlje, koji žele... Evo, ja dolazim na taj gejzer, da se smiri malo. Mnogo je stresa, danas nas svi nerviraju. Tako, tako živimo, prosto to postao deo svakodnevice. A kako smo krenuli da se sasredljivimo Sirinske banje i kako država ima ambicije da ona bude zaista turistički biser, a ja bih rekao izvor zdravlja mm -hmm. i lepote, ta banja će svakako biti sigurno naj, da kažem, posjećenije. To nam je cilj. Pored banje, spomenuo sam malo pre Mrkonjski viz, da je može da se šeta, da se kreće. Imamo i čorov vodopad. pod. sada krećemo sa izgradnjom za, za par dana i tu ste staze zdravlja iznad samog gejzera. I još jednom kažem, siguran sam da svi koji dođu u Sirinsku banju, koji posete Medveđu, mogu da računaju da su u stvari na neki način i došli po zdravlje. Veliko vam hvala. Hvala vam što ste došli iz Medveđe u studio naš ovde Infoklinike i nadam se da ovo nije kraj, već je početak jedne naše divne saradnje. Hvala i vama Hvala i nadam se da su građani uh, svega ovoga... Da smo mogli. uspeli da nekog navedemo da evo ovog lepog dana možda sedne u auto i dođe do Sjerinske banje, do Medveđe i da krene tim putevima zdravlja. Tako je. Hvala veliko što Hvala ste bili vama. moj gost danas. Doktor Nebojša Arsić, internista, kardiolog, magistar medicinskih nauka i predsjednik opštine Medveđa bio je u Infoklinici. Na institutu za kardiovaskularne bolesti Dedinje u sedmici za nama ponovo pomeraju granice inovativnosti. Naime, urađena je jedna metoda koja će u velikoj meri promeniti tok ugradnje veštačkog zaliska. Ekipa Infoklinike na licu mesta. Mislim da je ovo velika stvar ne samo za institut za kardiovaskularne bolesti Dedinje, već za srpsku medicinu. Biti referentna ustanova za jednu izuzetno složenu i kompleksnu oblast kao što je mini-invazivna hirurgija aortnog i mitralnog zaliska, a uz to i patentirati pojedne stvari od svetskih kompanija koje će proći svoje sertifikovanje u regulatornom medicinskom telu Evropske unije, a potom se prvi put u ovom regionu potrebiti je zaista velika čast. Muzika E, u nastavku govorimo o nečemu što je potpuno, da kažemo, kroz deceni i deceni za nas pokazalo svoj blagotvorni efekat. Mnogi poznati ljudi su ga koristili i sada to je manje važno. Važno je da je imalo izuzetno delotvorno dejstvo na celokopni organizam, na kožu i tako dalje i tako dalje. I bilo je samo pitanje vremena kada će se neku u ovom modernom dobu toga setiti i upakovati u razne oblike. Naime, ozon važi za neviljivog iscelitelja. Kada to kažem, to nije nikakva floskula, verujte mi na reči. Lično sam imao priliku da se uverim u ozonoterapiju, ali u nekim drugim oblicima, u fizikalnoj medicini konkretno. Poznato je da je Nikola Tesla koristio ozon kroz razne svoje neke i eksperimente, ali i u lečenju čak ga je preporučivao raznim ljudima koji se bave, da kažemo, homeopatskom medicinom, odnosno Nekim, nekim prirodnim načinima lečenja. E, o tome govorimo u nastavku, dakle o ozonu koji je danas prisutan e, čak u kapsulama, u raznom tečnom obliku, ali i u kremama. Zašto je to važno? Koliko je ozon zaista bitan i kako je njegovo blagotvorno dejstvo na organizam? Čućemo od moje gošće danas. U pitanju je Irena Ćosić iz Ozonvite, Vite, a imat ćemo i male poklone za vas. Zato spremite vaše brze prste i računare. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, nema Ja sam Hvala u najavi nešto rekao da je ozon zaista jedan nevidljivi i celitelj. I oni koji se malo bave i hemijom, a i prosto terapijom u nekim drugim granama medicine, znam je koliko je ozon dobar. Šta na vi Jest. možete reći o ozonu? Jeste, pa ozon se već dugo primenjuje, ali evo sada po prvi put kod nas se pojavljuje u ovom kap, kapsuliranom uh -huh. obliku. I ozon je izuzetno jak antioksidans i da kažem da je blagotvoran za širok spektar bolesti. On ubrzava cirkulaciju, znači regeneriše uh -huh. kožu, deluje na brzo zarastanje rana, zatim znači deluje na, na odnosno povećava koncentraciju uh -huh. i generalno energiju u, u organizmu. Uh, ono što je isto uh, bitno je da napomenemo da je on, uh, da se pokazao kao uh, delotvoran uh, za uh, viruse, bakterije i za uh, gljivice. To nam danas toliko I, treba, jeste, nevjerovatno. i ovaj, negde se ovaj, zato i uh, primjenjivao kao mm -hmm. dezificijens. Mm -hmm. I tu je našao do sada onako baš dosta veliku primjenu. Evo sada se nadamo da će negde i sistemski da... da. je u stvari da kažemo našim ono gledacima jedan gaz, koji se formira hemijskom reakcijom atoma kisonika i molekula kisonika. Tako je, kao tri molekula kisonika. On je kao gas čak i toksičan. Međutim, u ovoj situaciji kada se hemijskom reakcijom, odnosno dolazi do, do vej kombinacije sa maslenovim uljem i u toj valentnosti on pomaže izuzetno je koristan. I ja bih rekla da čak danas u ovom modernom, u moderno vreme gde smo, izloženi stresu, raznim štetnim uticajima, odnosno ovom da kažem zagađenosti vazduha, uh -huh. zatim vode, gdje imamo da kažem te ne tu nepravilnu ishranu koju ovaj koju da kažem ne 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 koristimo ovaj sve ono što bi trebalo i znači pušenje, alkohol i ostalo sve to štetno utiče i to dovodi do da kažem pojava tih štetnih agenasa, odnosno slobodnih radikala. Taj neki proces uticaj tih štetnih radikala na organizam dovodi do oksidativnog stresa kojima se borimo, odnosno protiv oksidativnog stresa se borimo antioksidansima gdje je jedan od najjačih upravo ozon. Ozon, da. Tako je i znači ozon ovako kapsuliran kao ozon gold kapsule je 100% prirodan proizvod i sadrži isključivo samo maslinovo, ozonizovano maslinovo ulje, gde je negde, znači sistemski se deluje na, imamo to neko sistemsko antioksidativno antijoksida, delovanje, gde se ozon resorbuje u digestivnom traktu uh, u obliku ozonizovanog maslinovog ulja. Mm -hmm. Evo, vi ste uh, nam doneli ovde zaista ekskluzivno, ovo je prvi put da se na televiziji nešto pojavlja ovako. U pitanju su kapsule ozona, zovu je. se ozon faktor i one su upravo ovo o čemu vi sada, sada govorite, želatinozne kapsule, ove koje ćemo sada da vidimo ovde kako, kako izgledaju. I vi možete nastavite dalje da pričate. Uh, pa, m, znači, usled svih tih štetih agenasa koji nas bombarduju danas, nemoguće je prirodnim antioksidansima koje naše telo ovaj, proizvodi da se borimo. E, tako da je e, sistemsko rešenje i ozon upravo potpomaže te prirodne antioksidanse da se e, na prirodan način izborimo protiv stresa. Mhm. Uh -huh. Ono što je važno da se kaže jeste da u stvari taj ozon jača naš organizam i naš imunitet čak dva Tako do tri puta je. jača Tako nego neki drugi antioksidansi. Tako je, jača i imunitet. Samim tim se borimo i protiv drugih bolesti, ali uz to znači, on je jako dobar i za kardiovaskularne bolesti uh -huh. gde, na primjer, evo pomenuću taj mehanizam dejstva kod ateroskleroze, uh -huh. gde, se, gde oksidativni stres upravo uzrokuje pojavu plaka što dovodi do naravno ove loše cirkulacije, a negde kao neki da kažem krajnji neželjeni efekat može doći do srčanih moždanih udara, gde opet znači je ovo prevencija upravo ovaj a danas je zaista toliko ovaj tih oboljenja kardiovaskularnih da da je ovo jedan od načina da se borimo iznutra. Iznutra, da. Ono što je važno se kaže je da se ozonizacijom ulja dobija krema koja se može koristiti za, i sami ste pomenuli antiglivična je ovaj, neke bolesti odnosno terapiju zatim kod eh, akni, kod problema je. sa kožom, atopijskih dermatitisa i tako dalje. pa por, znači ovo je sve u stvari medicinska kozmetika da. i ima široku primjenu. I to sam donela, sad ću ja to da pokažem. Da. Uh -huh. <laughs> ima široku primjenu, zaista, ovaj i uh, dok, znači već smo ovaj uh, videli benefite ovaj, uh -huh gdje, na primjer, usled posle kotina, jako brzo zarastaju rane. Mm -hmm. Usled opekotina ne pojavljuju se plikovi i nemate bol ko koji se inače pojavljuje. Odnosno, taj bol vrlo brzo prolazi. Ono što je zanimljivo, to je da upravo i koža usled oksidativnog stresa ovaj, trpi i pojavljuju se bore, pojavljuju se ostale neke, neke oštećenja kože i upravo ova ulja medicinska sa različitim procentom, da kažemo, ozona, različitim miligražom ozona u sebi, rešavaju te razno razne probleme. A, a također, znači, ozon utiče i na podmlađivanje kako? Tako što pojačano se luči kolagen i samim tim, znači, se, da, da kažem, podmlađuje koža. I sad, eto, znači ono što je, da kažem, zanimljivo, svi nekako obraćaju pažnju na to spoljašnje, ovaj, da kažem, mm -hmm. spo, spoljašnje delovanje protiv tih štetnih agenasa. A do sada, ovaj, da kažem, sa ovim kapsulama imamo dvostruko dejstvo. Možemo delovati sistemski, znači iznutra, a i spolja što je negde da kažem, najbolji efekat. Što je negdje najbolji efekat, jeste. Da. Pa zato su u stvari kapsule tu ove o kojima govorimo, dakle, dakle da se je. iznutra dakle, da se je. iznutra jača, jača organizma. Ja sad gledam ovdje vaš, vaš katalog ovdje. i ovdje je zaista sve lepo objašnjeno i paleta je raznolika od standardnih ovih kapsula preko zlatnih krema, rekli ste, preko preparata protiv opadanja kose. Tako, dakle, četiri čim... is... proizvoda za sada za negu kose. I ono što je važno, svi proizvodi sadrže e, faktor zaštitnih ца uh, and... Uglavnom. Uglavnom. znači, posebno koji su za kožu. Ne svi, znači ima proizvoda koji su upravo o što sam rekla, znači za zarastanje rana, za ikceme, za te neke probleme sa kožom, mm -hmm. čak se mm -hmm. mogu i oralno uzimati kod nekih intervencija stomatoloških, znači može se ovaj gingiva sa njima tretirati. Desni, uh, da. Tako je desni, mm -hmm. tako da ovaj upravo ovaj ti proizvodi su 100% prirodni, oni ne sadrže taj zaštitni faktor. Ni aditive, ni Kalije, konzervanse, stabilizatore, absolutno ništa. ništa. Absolutno to je zato su ništa. i povoljni za kožu. Tako je. I to je sve u Nemačkoj čak i odobreno. I ovdje kod nas je sve prošlo. Odnosno kapsule koje se oralno uzimaju je prošlo. Znači, i proveru dobili smo rješenje farmaceutskog fakulteta, prošli smo proveru u gradskog zavoda i na kraju se upisali u registar u Ministarstvu zdravlja. Tako da je sve zaista onako reprezentativno, transparentno. A što se tiče tih proizvoda, da kažem, za, za negu kože, odnosno za lice, uh -huh. oni sadrže samo, znači kreme sadrže taj zaštitni faktor, prosto zato što smo izloženi uve zračenju, pa je to negde dodatni, dodatna zaštita. Sve je, kao što ste rekli, prirodno proizvedeno, dakle nema nekih aditiva i što je posebno važno za one kože koje su osetljive, a s obzirom yes. da je namenjeno prvenstveno kože koja ima neki problem, tak. utoliko je ova stvar ozbiljnija. Uh, meni je prosto da vam se zahvalim. Prvo što ste uspjeli no. da ovo donesete u Srbiji, ovako jedan revolucionarni stvar. Medicinski ozon je malo ispitan, ali tamo no. gdje je ispitan, zaista daje blagotvorne efekte rezultate. A drugo što ste bili zaista moja gošća danas i što smo našim gledocima rešili i nešto da poklonimo. Naime, za četvoro najbržih delimo, dakle, kapsule ozona dva puta i delimo kremu sa zaštitnim faktorom također dva puta. Infoklin at za najbrže. Ovo važi samo u premijernom izdanju emisije, dakle u nedelju u 11 sati. Hvala vam veliko što hvala ste u studiju. Hvala vam nemanje što ste nam ukazali poverenje i što, što smo ovako evo, na ovaj način prezentovali nešto što je zaista blagotvorno. Hvala, hvala vam veliko. Irena Ćosić iz Oznovite danas sa mnom u studiju u izdanju emisije InfoKlinik. I to bi bilo sve što se tiče 242. izdanja emisije Infoklinika. Naučili smo mnogo toga, naučili smo prvenstveno koje su to staze zdravlja, a da nisu u velikim gradovima. Otešli smo skroz dole na jug do Medveđe, čuli smo i onu famoznu šifru zdravlja 035 140 5.30. Ako ste propustili šta to znači, vratite emisiju na YouTube kanalu ili jednostavno pogledajte reprizu koja je u 17 časova danas ili sutra u 9. A naučili smo i mnogo važnu stvar o medicinskom ozonu. Dakle, sada postoje i kapsule i kreme sa medicinskim ozonom. Dakle, nemojte samo da negujete spolješnjost, već i malo unutrašnjost organizma. A ja vas srdačno pozdravljam do naredne nedelje u ime celokupne vredne ekipe koja je radila na realizaciji 242. izdanja emisije Infoklinika. U zdravlju se vidjeli i zdravi mi bili ponovo do narednog vidjenja, a to je za sedam dana. Do vidjenja.